Od 2015. godine kroz tri projekta prekogranične saradnje na uspostavljanju sistema upravljanja procesom primarne selekcije otpada, a čiji je nosilac regionalna sanitarna deponija Duboko, kroz donatorska sredstva u infrastrukturu i tehničko opremanje uloženo je oko 1.600.000 evra. Od te 2015. godine u regionalnoj sanitarnoj deponiji Duboko vodi se i evidencija pristiglog komunalnog i primarno selektovanog otpada, i to sa teritorija svih gradova i opština osnivača ovog regionalnog preduzeća. Znači, te 2015. godine u gradu Užicu je prijavljeno 506 tona kao primarno selektovanog otpada, a evo sada smo 2021. godinu završili sa blizu 1900 tona kao primarno selektovan otpad. Naravno, to nije 100% dobar primarno selektovani otpad, ali vidimo da se svake godine njegova količina povećava, prijavljuje, i tako da ćemo mi u narednom periodu kroz ove projekte koji idu i koje ćemo još u narednom periodu da probamo da realizujemo, da konkurišemo, da dobijemo, da probamo ceo grad, teritoriju, ne samo gradski deo, nego i seoske mesne zajednice, da pokrijemo sa svom infrastrukturom, tako da građani mogu da otpad koji generišemo, mi na samom mjestu nastanka da ga razvrstavamo, mi smo se opredelili da to bude na suvi mokri otpad, znači, i da možemo da onda 100% uđemo sa primarnom selekcijom otpada kod svakog domaćinstva, i onda nema razloga posle da kažemo da nemamo infrastrukturu. Znači, do sada nismo mogli da od građana tražimo da rade primarnu selekciju otpada na mjestu nastanka, jer nismo uspeli svima da to omogućimo, ali evo kroz ove projekte i projekat koji ide ove godine, koji će biti realizovan preko grada Užica i komunalnog preduzeća Bioktoš, je IPA 2017, gdje se kroz projekat dobija za 5.350 domaćinstava još dve kante, da također da će se uključiti oni 2.500 koje su već postavljeni kroz Subrek projekat, to će biti oko 7.850 domaćinstava individualni koji će imati po dve kante da mogu da razdvajaju otpad na suvi i mokri. Ako znamo da je zadnji popis u gradu Užicu kad je 2011. bio da je oko 26.000 domaćinstava u gradu Užicu postoji, to će kroz ovaj projekat IPA 2017. i Subrek biti pokriveno oko 29% domaćinstava u gradu Užicu. I ako uzmemo stambene zgrade, odnosno kolektivno stanovanje, gdje je već postavljen plavi kontejner od 1,1 kubik i imamo one metalne ili negdje gdje imaju postavljeni sivi za mokri otpad, mi ćemo onda možda i do 70% imati pokrivenost domaćinstava u gradu Užicu sa primarnom selekcijom otpada, tako da bi trebali samo da pojačamo kampanju, da više razgovaramo sa građanima i možda da se uključe gradske strukture i inspekcijske službe, da počnemo raditi možda i nepopularnoj meri kažnjavanja određenih građana koji ne žele da učestvuju, koji urušavaju ove projekte koje mi radimo i za koje smo uložili zaista velika sredstva. Kroz do sada realizovane projekte prekogranične saradnje uspostavljanja primarne selekcije u školama i prigradskim naseljima na teritoriji grada Užica, pa upravljanja kabastim otpadom koji je u toku, a čiji je nosilac regionalna sanitarna deponija Duboko, kroz donatorska sredstva Evropske unije u tehničke kapacitete i infrastrukturu, uloženo je u ovaj proces 1.600.000 evra. Ta sredstva su trebala da i osnivači, da bi se nabavi oprema i neke mašine koje mi sada koristamo. Mi smo od donatora, od Evropske unije, znači dobili ta sredstva, nijednog osnivača ništa nije koštalo, i onda možete zamisliti koji je doprinos Dubokog i mi iskorake radimo kad su u pitanju primarna selekcija upravljanja otpadom. Znači, mi zaista te projekte maksimalno sprovodimo efikasno, i primjer je da čim tri projekta zaredom dobijamo sa istim partnerima, gdje smo mi nosioci, znači da i Evropska unija i ministarstvo i država ima poverenje u Duboko. Iako je u procesu primarne selekcije otpada napredak evidentan, činjenica je i da nije pređena ta magična cifra od 10% ukupne količine pristiglog otpada na deponiju koji se može uputiti na dalji tretman. Uz objektivno osnovni preduslov da infrastrukturno ceo grad bude pokriven odgovarajućom komunalnom opremom, nedostatak ljudstva i odgovarajućeg kadra u komunalnim preduzećima praksa pokazuje osnovna je karika koja u ovom lancu nedostaje. Upravljanje otpadom je jedan kompleksan, težak posao i posao koji je zavisan od mnogih spoljnih faktora. Jedan od njih jeste i koronavirus. Pomenuli smo malo pre, ovo sad treba ponoviti još jedan put, komunalna preduzeća i njihovi kolektivi su desetkovani. Inače,
zbog zabrane zapošljavanja u javnom sektoru u komunalnim preduzećima nije bilo moguće, kao ni u drugim preduzećima, vršiti obimnije zapošljavanje prethodnih godina, a dolazi i do prirodnog odliva, ljudi odlaze u penziju, nažalost ima i smrtnih slučajeva. Jednom rečju, komunalni sektor je ostao bez ljudstva. Koronavirus je to dodatno podcrtalo kao problem i bojim se da dok taj problem ne rešimo, da teško da možemo govoriti o nekim ozbiljnim iskoracima. Dugo godina se govorilo i mislilo da nema novca u komunalnom sektoru i da je nedostatak tehničke opreme, mašina, vozila, najveća prepreka za veći procenat izdvajanja otpada za reciklažu. Međutim, došli smo u situaciju da iz godine u godinu, što kroz projekte, što kroz redovno poslovanje, oprema se zanavlja, kupuje, dobija nova, napredujemo u tom pogledu, međutim, fali nam ljudi. Zato kažem, to je po meni problem broj jedan. Moramo angažovati, i to treba reći, mlade, sposobne, zdrave ljude koji mogu da se bave ovom temom, ne zaboravite upravljati otpadom, gurati kontejnere, voziti kamione, raditi na traci za selekciju, nije lako. Bojim se da sugrađani nemaju nikakvu predstavu koliko je to teško i da prilično bagatelišemo taj sektor i da smo dosta nesolidarni po tom pitanju. Znamo da se bunimo i da protestujemo i da negodujemo kada kvalitet usluge nije onakav kakav smo očekivali, ali nijednog trenutka se ne upuštamo u razmišljanje kako je uopšte raditi taj posao. A ja vam sad kažem, izuzetno teško. Prvo fizički teško, drugo zdravstveno vrlo rizično. Ne zaboravite, ti ljudi na traci za selekciju svojim rukama prebiraju sve ono što se nađe u kontejnerima. A može da se nađe svega. Od špriceva do mrtvih životinja, do truleži raznorazne i tako dalje. Tako da ti ljudi moraju biti dobro plaćeni, moraju biti predisponirani za taj posao, za početak moraju biti zdravi, motivisani i tako dalje. Nadam se iskreno da će i lokalna samouprava naći načina, znam da se na tome radi, naći načina da se odobri novo zapošljavanje ljudi, da se popune ti nedostajući kapaciteti, a onda možemo razgovarati o nekim boljim i većim naprecima. A evo šta su u ovom trenutku evropski normativi na polju primarne selekcije otpada. Evropski normativi u ovom polju kažu nema više izgradnje deponija. Što znači da oni samo deponuju ono što je najnužnije, za što zaista ne znaju šta će sa njime, i to je manje od 10%. Znači oni imaju obrnutu tu proporciju. Mi 10% iskoristimo, 90% zatrpamo. Oni 90% iskoriste, a 10% zatrpaju. Jer ima stvari koje je zaista nemoguće u ovom trenutku, na ovom nivou tehnološkog razvoja, reciklirati kao takve. Jel me razumeš? Tako da oni nove deponije ne prave, njihova regulativa ide u tom smislu da sve što rade moraju raditi na način da otpada prvo ima što manje, da što više ponovo koriste, da recikliraju, da spale, da li u cementnoj industriji, da li u proizvodnji struje ili u proizvodnji toplote, bez razlike, da kompostiraju, i na kraju ostane tih 10% koje zatrpaju. Realizacijom novog investicionog ciklusa koji počinje u ovoj godini za regionalnu sanitarnu deponiju Duboko, planirana su ulaganja u infrastrukturu i kapacitete u iznosu od 17 miliona evra, a na osnovu sporazuma koji je u decembru prošle godine potpisan sa Ministarstvom za zaštitu životne sredine i Evropskom bankom za obnovu i razvoj.